šta očekujete od večerašnje premijere? Da se ljudi zabave. Da, da se dobro zabave ljudi, da se nasmeju, to je cilj svake komedije, tako da eto. Ali je teško danas snimati dobru komediju? Pošto je nema puno, a generalno kao žanar je jedan... Vrlo teško, to je jedan najtežih žanrova osmisliti i realizovati. Tako da, mi smo stvarno uživali, jer smo imali jako dobru saradnju, što sa glumačkom ekipom, što sa producentskom ekipom, ali jeste pravu ste, jako je teško snimati dobru komediju. Kakva je bila atmosfera tokom snimanja? Ja ne znam kakva je atmosfera bila tokom snimanja, ali ja bih voleo da publika večeras na filmu Džem od kavijera doživi ono što smo mi doživjeli na setu. Odnosno na znači, odgovorio vam je bila odlična. Ludilo. A glumačka ekipa? Glumačka ekipa je pa ovako što se tiče starijih glumaca i što se tiče mlađih glumaca, ajmo da krenemo od starijih, to je Jelica Kovačević, Zorana Bečić, Igor Đorđević, Marko Gvero, Andrija Kuzmanović, čuveni Andrija Kuzmanović, pa ćemo da krenemo od mlađih. Nenad Popović, Danilo Petrović, Tamara Šustić. Pa čuli smo temu, da li možda vi možete da nam odgovorite da koliko u stvari muškarac sposoban da voli više žena u isto vrijeme? Ja nisam čuo, izvini. Koliko jedan muškarac zapravo može da voli više žena u isto vrijeme na ovu temu? Pa vidi, mogu da ti kažem... Ako možeš iskreno da... Vrlo može.